Rok za podnošenje zahteva za legalizaciju ističe 29. januara, a građani još uvek nemaju dovoljno informacija o celoj proceduri, ističu u stranci Zajedno za Srbiju. Smatramo da se gradonačenik, lokalna vlast i nadležne službe nisu dovoljno bavile ovom bitnom temom, a sat otkucava. Smatramo da je mnogo više trebalo pričati o ovome u javnosti, da je, bila mnogo, da je bilo potrebno pružiti mnogo veću pravnu i svaku drugu pomoć građanima. Slična situacija je i u Leskovcu gde je evidentirano oko 11.000 nelegalno sagrađenih objekata, a zahtev je podnelo 220 vlasnika zbog nedo nedovoljne informisanosti o postupku, stranka Zajedno za Srbiju ocenjuje da je građanima trebalo dati više vremena kako bi došli do neophodnih podataka i dokumentacije, jer u protivnom pravo na legalizaciju mogu izgubiti.